Riješite način finansiranja javnog RTV servisa. Trajno. To je sve što tražimo. Poruka je koju su, ukazujući da je vrijeme za sanaciju problema istaklo, simbolično u 12 sati i 5 minuta na protestu upozorenja BH vlastima uputili predstavnici samostalnog sindikata radnika u BHRT-u. Od nadležnih organa zatraženo je da po hitnom postupku usvoje produženje odluke o postojećem sistemu naplate RTV takse, te da što prije usvoje novi model naplate koje će garantirati stabilno finansiranje javnih RTV servisa. Menadžment podsjeća da javnim servisima trebaju trajnija rješenja i novi trajni model finansiranja, no na tom polju predstavnici stranaka koje u parlamentarnim klupama čine većinu i dalje nude različita rješenja. Nije ovdje više pitanje da li se može ili ne može riješiti finansiranje, nego šta se želi uraditi sa javnim servisom. Nažalost, ja smatram da je namjera jednog broja ljudi koji imaju u ovom trenutku određenu političku moć da se javni servis podijeli na tri etnička kanala. Uz protest na web portalu bhrt.ba aktivirana je i peticija podrške za sistemsko rješenje finansiranja javnih servisa koje će osigurati ekonomski održiv i politički neovisan vaš servis. O političkoj korupciji vodila se burna rasprava i u parlamentu Bosne i Hercegovine. A ne tako burna rasprava, iako se burna rasprava i očekivala, vodila se kada su u pitanju prijedlog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i prijedlog izmjena krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje su u parlamentarnu proceduru uputili poslanici SNSD-a i SDS-a. Prethodno je Ustavno-pravna komisija ovog doma odlučila, odnosno dala mišljenje, negativno mišljenje, tvrdeći da su oba ova zakonska rješenja u suprotnosti sa državnim ustavom te sa pravnim sistemom Bosne i Hercegovine. Vrlo očekivano u svojim raspravama poslanici koji dolaze iz Republike Srpske i oni koji dolaze iz Federacije imali su dijametralno suprotne stavove. Zbog toga stranke iz Federacije ipak smatraju da još nije vrijeme da strane sudije odu iz Ustavnog suda BiH. Kada se stvore uslovi da taj sud domaćim snagama sasvim sigurno neće biti politički zloupotrebljen, da smatram da tada treba doći vrijeme kada neće biti stranih sudija. Donošenje zakona o Ustavnom sudu i izmjene krivičnog zakona pokrenule su stranke iz Republike Srpske nakon odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da je 9. januar kao dan RS-a neustavan.